U Crnoj Gori ni jedna institucija nema sve obuhvatne niti objedinjene podatke o broju osoba sa autizmom, što značajno utiče na sadržaj i kvalitet svih aktivnosti koje se planiraju i realizuju, kazala je izvršna direktorica Udruženja mladih sa hendikepom Marina Vujačić. Ona je dodala kako Crna Gora nema ni registar osoba sa invaliditetom, iako je ta mjera bila planirana u strateškim dokumentima još 2008. godine.